U današnjem videoradu predstavljam najnoviji kineski hibridni sistem protivvazduhoplovne odbrane koji bi mogao da štiti baterije FK3 sistema PVO u Srbiji. Impozantni hibridni sistem protivvazduhoplovne odbrane na vozilu točkašu je predstavljeno na ovogodišnjem Zhuhai Air Show u Kini, što je vrlo posećen i jednonedeljni vojno-komercijalni sajam odbrambene industrije Kine. Označeno kao integrisani hibridni protivvazduhoplovni sistem Type 625E, koji čine protivavionski top tipa Gatling i protivvazduhoplovne rakete na istom samohodnom lansirnom oruđu. Iako su konkretni detalji o taktičko-tehničkim karakteristikama novog kineskog sistema trupne PVO Type 625E šturi, poznato je da su korporacije koje su ga razvile najveći u Kini, China South Industries Group Corporation, skraćeno CSGC i Norinco. CSGC je kineski državni proizvođač civilnih i vojnih tehnologija, koje se proizvode za domaće i strane kupce, a Norinco je naziv korporacije koje se koristi za China North Industries Group Corporation, kada kompanija posluje na međunarodnom nivou. CSGC i Norinco stoji za mnogih lokalno razvijenih sistema naoružanja, koji su izloženi na ovogodišnjem sajmu Zhuhaiju, a tu spada i sistem protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa, Type 625E. Sudeći po slikama samog sistema, sistem protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa tipa 625E je samohodni protivavionski top na vozilu točkašu pogona točka 8x8 i ujedno i protivvazduhoplovni raketni sistem. Za izložbu u Zhuhaiju, tip 625E je imao pikseliziranu pustinsku kamuflažnu šemu bojanja i naravno svoje složeno naoružanje. Posebno je teško ne primetiti njegovu kupolu sa velikim topom u stilu Gatlinga, sa šest cevi usmjerenu direktnu kameru na nekim slikama snimljenim tokom emisije, koje su kalibra 25 mm. Topovi ovog tipa u stilu Gatlinga za blisku odbranu jedinica kopnene vojske postaju sve zapaženiji u kineskom arsenalu oružja. Borbeno vozilo sistema Type 625E je takođe opremljeno sa 4 protivvazduhoplovne FB-10A rakete u po 4 kontejnera postavljenim sa obe strane kupole. Tačne karakteristike i tip projektila koji se koristi na ovom sistemu je još uvek nepoznat, ali opšta konfiguracija sugeriše da su to IC vođene rakete kratkog dometa FB-10. Konstruisane od strane kompanije China Airspace Long March International, odnosno skraćeno ALIT, raketa FB-10 je razvijena još 2014. godine i čini se da je ušla u naoružanje Narodno-oslobodilačke vojske Kine. Kina je tu istu protivvazduhoplovnu raketu FB-10 prikazala na aviju salonu u Zhuhaiju 2016. godine, montiranu na šasiju kamiona točkaša pogona točkova 6x6, za razliku od lansirnog vozila pogona točka 8x8, kod novog sistema PVO Type 625E. Varijanta protivvazduhoplovne rakete FB-10A i zatim predstavljena 2021. godine tokom izložbe Egipatske odbrambene industrije u sličnoj konfiguraciji kao na izložbi iz 2016. godine, a ovog puta je potvrđeno da je njena šasija lako taktičko vozilo Dongfeng Mengxi pogona točkova 6x6. Takođe se čini da postoji raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane FB-20, iako su potvrđene informacije o ovom derivatu još manje dostupne široj javnosti. Rakete familije FB mogu gađati nisko leteće ciljeve u vazduhu na maksimalnom dometu od preko 10 km i na visini između 15 m do 5000 m. Rakete FB-10 imaju tehničke specifikacije
koje su ekvivalentne kineskom raketnom sistemu zemlja-vazduh Hongqi 10, odnosno HK-10, namenjenom za naoružavanje kineskih ratnih brodova. Takođe su dizajnirane od strane kompanije Alit, a za HK-10 se kaže da koristi napredni rotirajući projektil i glavu za samonavođenje sa infracrvenim senzorom za navođenje kao svoj sistem vođenja, iako postoje indicije da HK-10 takođe koristi ili pasivne ili poluaktivne radarske tragače, što znači da ova raketa ima dualnu mogućnost navođenja. Ovde je vredno napomenuti da je raketa HK-10 izvedena iz rakete RIM-116, rotirajuće rakete koje takođe koristi dvostruko navođenje, iako je ova karakteristika dizajnirana da bude bitnija za odbranu od protivbrodskih projektila sa radarskim navođenjem. Radar se takođe može videti kako se proteže iz raketnog sistema na nekim fotografijama sistema PVO tip 625E. Ovaj radar, iako za sada neimenovan, omogućava protivvazduhoplovnu ulogu sistema trupne PVO, omogućavajući operaterima da otkriju i prate nisko leteće ciljeve kao što su dronovi, helikopteri i krstareće rakete pre njihovog gađanja. U promotivnom videu za sistem PVO tip 625E i druga kineska borbena vozila uključena u nastavku videa, sistem se može videti kako istovremeno nišani više dronova preko infracrvene kamere, što istovremeno sugeriše da infracrveni optički senzori se takođe montiraju na sistem PVO tip 625E. Posebno se očekuje da dronovi budu glavni faktor u budućim sukobima, što je više puta dokazano tokom rata u Ukrajini, a i Kina i Tajvan ostvaraju značajan napredak u ovoj oblasti. Kina je ove godine takođe predstavila samohodno protivvazduhoplovno oružje CSSA-5 kalibra 30 mm koje izgleda blisko povezano sa tipom 625E, ali umjesto toga koristi top kalibra 30 mm i dve protivvazduhoplovne rakete FN-6 sa dvostrukim lanserom raketa. Kompanije CS, GC i Norinco su takođe objavile promotivni video za ovaj sistem prošle godine, koji zbunjujući sadrži isti snimak kao snimak onog što se kaže da je tip 625E. Uprkos varijacijama u kalibru montiranih topova i konfiguraciji protivvazduhoplovnih raketa kao i potencijalnoj mešavini označavanja istih, oba sistema PVO jasno koriste ista osnovna lansirna vozila pogona .8x8, što sugeriše da su ovi sistemi PVO povezani u nekom svojstvu. Naprimjer, sasvim je moguće da je sistem CSSA-5 izvozni derivat tipa 625E, pošto kineski sistemi obično imaju dve oznake, jedno koje se koristi u kineskoj vojsci i drugu za predstavljanje na međunarodnom tržištu naoružanja. Kina mnogo više ulaže u mogućnosti sistema trupne PVO, što je glavni globalni trend, kako bi zaštitila svoje oružane snage u manevru i fiksne vojne instalacije od krstarećih projektila, borbenih dronova i drugih niskoletećih letelica. Ovaj sistem PVO je konceptom sličan ruskoj porodici sistema Pancir, koje kombinuje protiv avionske topove sa raketama PVO kratkog dometa. Pa živi bili pa videli ako Srbija uspe da dopremi sve kupljene baterije jednog diviziona FK-3, da li će kupiti i ovaj sistem PVO kratkog dometa za njegovu protivvazduhoplovnu odbranu?